Jugoslavija, Srbija i Crna Gora i Srbija su na dosadašnjim olimpijskim igrama osvojile 102 medalje. Najuspešniji smo bili 1984. godine u Los Angelesu kada smo osvojili 18 medalja, 7 zlatih, 4 srebrne i 7 bronzanih odličja. Srbija je prvi put na olimpijska borilišta izašla 1912. godine u Stokholmu. Tada su na igrama po prvi put učestvovale države sa svih 5 kontinenta, a pobednici su poslednji put za ostvaren najbolji rezultat dobijali medalje od čistog zlata. Naša zemlja je tada imala samo 2 predstavnika, atletičare Dušana Miloševića i Dragutina Tomaševića. Na prvu medalju čekali smo 12 godina, a onda je Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca 2 zlata doneo Leon Štukelj, na vratilu i Višeboju. Gimnastičar Štukelj je na kasnijim olimpijskim igrama osvojio još 3 medalje, po jednu od sva 3 odličja, zlatnu i srebrnu na trčanju krugova i bronzanu medalju na Višeboju. Zlatne olimpijske godine kolektivnog sporta počele su u Londonu 1948. godine kada su fudbaleri osvojili srebro. Za 4 godine su im se pridružili vaterpolisti pa su tako sa fudbalerima srebrno odličje osvajali na uzastopnim olimpijskim igrama u Helsinkiju i Melbourneu. Tada su vaterpolisti sišli sa trona, a na najviše postolje popeli su se fudbaleri koje je predvodio Milan Galić kao najbolji strelac sa 7 golova. Na šampionsko postolje su se kasnije peli rukometaši i rukometašice, košarkaši i košarkašice, odbojkaši i vaterpolisti, ali i brojni atletičari, bokseri, rvači, džudisti, veslači, strelci i drugi. Na izložbi u Muzeju grada tako možete vidjeti rezime svake olimpijske igre na kojoj je naša zemlja učestvovala, koji su takmičari na igrama bili najuspešniji i koliko je koja država osvojila medalja. Što se naših olimpijaca tiče, izložene su akreditacije istaknutih sportista, među kojima i ona najbolje rukometašice svih vremena Svetlane Kitić i medalje sa igara u Moskvi 1980. Barceloni 1992. Atlanti 1996. i Sidneju 2000. godine. Tu su još i trenerke olimpijskih timova SFRJ i Srbije, dresovi odbojkaša, potpisane loptice teniskog tima, maskote brojnih olimpijskih igara i olimpijske baklje. Izložba u Muzeju grada Novog Sada biće postavljena do 28. aprila.